datum je 8. septembar 2010. godine. Dvorana Sina Nerdem u Istanbulu. Četvrtfinale svetskog prvenstva u košarci u kojem se sastaju Srbija i Španija. Pokušat će da vidimo za 3 i opet još jedna! Bravo, momci! Dobra finta Margasol, lakano zaključavanje, nerešeno je. Rezultat je nerešen i Miloš Teodosić preuzima odgovornost u poslednjem napadu Srbije na utakmici. Teodosić će pokušati da reši iz velike daljine za 3. Ovo je priča o tome kako je došlo do ovog sportskog trenutka. Jugoslovenska, odnosno srpska reprezentativna košarka našla se u velikoj krizi nakon osvajanja Mundo basketa u Indianapolisu 2002. godine. Narednog leta državni tim prvi put je nastupio pod imenom Srbija i Crna Gora na evropskom prvenstvu održanom u Švedskoj. Svetislav Pešić napustio je mesto selektora, a nasledio ga je Duško Vujošević. Porazom u četvrtfinalu od Litvanije, prvi put od ukidanja sankcija, državni tim ostaje bez medalje na evropskom prvenstvu. Ipak, prilika za iskupljenje stigla je već naredne godine na olimpijskim igrama u Atini. Kormilo aktualnog prvaka sveta ponovo je preuzeo Željko Obradović. Umesto renesanse, usledilo je poniženje i potvrda da je srpska košarka u velikoj krizi. Srbija i Crna Gora okončala je učešće na 11. mestu, sa svega 2 pobede i 4 poraza. Evropsko prvenstvo 2005. održano je upravo u Srbiji i Crnoj Gori, a slogan turnira "Dobrodošli u zemlju košarke" pompezno je najavljivao pohod na tron evropske i svetske košarkaške velesile. Međutim, turnir je počeo porazom od Španije u novosadskom Spensu i to je bila najava za ono što će uslediti. Francuska je u odlučujućem duelu savladala domaćina i izborila plasman u četvrtfinale. Usledila je čuvena konferencija za medije selektora Obradovića, na kojoj je izneo prlja veš iz slačionice i za debakl optužio igrače. Very difficult to translate, my friend. This is very difficult. Bio je to i njegov poslednji čin na mestu selektora, gde ga je zamenio Dragan Šakota. Zahvaljujući specijalnoj pozivnici od strane FIBA, ekipa se našla među učesnicima svetskog prvenstva u Japanu 2006. godine. Samo 2 pobede i 3 poraza bili su dovoljni za plasman u osminu finala. Naredni rival bila je selekcija Španije, koja je ostvarila rutinsku pobedu na putu ka svojoj prvoj tituli svetskog prvaka. Godinu dana kasnije evropsko prvenstvo održano je u Španiji, a čuveni Moskitos i Moke Slavnića ostali su upamćeni samo po nadimku i novom debaklu. 3 meča i isto toliko poraza za kraj učešća već nakon grupne faze. Upravo na tom turniru Miloš Teodosić debitovao je za seniorsku selekciju Srbije na velikim takmičenjima. Konačno, usled razočaravajućih nastupa u prethodnim godinama, Srbija je propustila olimpijske igre u Pekingu 2008. godine. Srpska košarka dotakla je dno i bila je spremna za potpuni remont. Prvi put još od 1995. godine Srbija je morala da igra kvalifikacije za evropsko prvenstvo. Dušan Ivković vratio se na klupu reprezentacije i sa podmlađenim timom rutinski izborio plasman na turnir koji se održavao u Poljskoj. Već na startu Srbija je pokazala kvalitet i pobedom nad Španijom najavila povratak u evropski vrh. Rusija je rutinski savladana u četvrtfinalu, a onda je usledio najteži test za mladu ekipu i duel sa Slovencima za plasman u veliko finale. Bili su orlovi na ivici eliminacije, ali je Teodosić trojkom u samoj završnici regularnog dela utakmice izborio produžetak u kojem je Srbija uspela da dođe do trijumfa. Doviđenja s Bogom! Dobro jutro finale! Mladi playmaker okončao je polufinalni duel sa 32 poena i nametnuo se kao vođa nove generacije srpskog tima. Protivnik u borbi za zlato bila je Španija sa zvezdama poput Paua Gasola, Juana Carlosa Navara i Rudija Fernandeza. Crvena furija ubedljivo je trijumfovala u finalnom meču, ali navijači su imali razloga za optimizam. Srbija je posle 6 sušnih godina ponovo osvojila medalju na nekom velikom takmičenju. Uspon španske košarke dogodio se početkom 21. veka. Nakon brojnih srebrnih i bronzanih medalja na evropskim šampionatima i olimpijskim igrama, prvo zlato u istoriji Španija je osvojila na Mundo basketu 2006. godine. Razočaravajući poraz od Rusije u finalu Eurobasketa naredne godine samo je motivisao braću Gasol, Navara i Jorgea Garbajosu, koji su najpre na igrama u Pekingu stigli do finala, gde ih je savladao tim Sjedinjenih Američkih Država, a zatim u Poljskoj osvojili titulu evropskog prvaka.
Na taj način, Španija je turnir u Turskoj dočekala kao aktuelni vladar Evrope i sveta. Oslabljena neigranjem Paua Gasola i Josea Calderona, Crvena Furija doživjela je 2 poraza u grupnoj fazi, ali je trijumfom nad Grčkom izborila plasman u četvrtfinale, gde je čekao novi okršaj sa podmlađenom selekcijom Srbije. Orlovi su grupnu fazu okončali sa 4 pobede i tesnim porazom od Nemačke nakon produžetka. Rival u osmini finala bio je stari poznanik, selekcija Hrvatske. Kao i 13 godina ranije u Badaloni, ponovo je viđena neizvesna završnica. Ne možemo ništa, za 1 sekundu to mogu samo Srbi. Pero questo che ne sai. Naredni rival bio je tim koji je bio koban po Srbiju na prethodnih nekoliko takmičenja. Puleni Dude Ivkovića hrabro su ušli u meč i serijom 10:0 u završnici prve četvrtine došli do dvocifrene prednosti. Bjelica pokušava za 3 poena i pogađa trojku. Blistali su Orlovi u šutu za 3 poena, a prednjačio je Veličković sa 3 pogođene trojke. Da. Pravo za šut. Velikih problema imali su Španci u trenucima kada je selektor Scariolo odmarao glavnog organizatora igre Juana Carlosa Navara. Teodosić pokušava iz punog trka za 3 i pogađa kapiten Srbije. Posle prvih 20 minuta igre, Srbija je imala vođstvo od 8 poena. Ali otvorena bitka, prsa u prsa, odlični šutu za 3 poena i jedni i drugi. Ipak, aktuelni vladar planete nije želeo da preda krunu bez borbe i usledila je serija Španije 10:0 na početku treće četvrtine za rezultatski preokret. Garbajosa pogađa vrlo lako. Veliki doprinos u kritičnim trenucima dali su Novica Veličković, Duško Savanović i Marko Kešelj. Savanović, vrlo lepa kombinacija. U samoj završnici najpre Navaro pogodio šut za 3 poena. Neverovatno, koliko samopouzdanja ima omaleni bek španskog tima. A nakon toga Mark Gasol iz pick and rolla zakucava loptu u koš Srbije za rezultatski egal na 25 sekundi do kraja utakmice. Dobra finta, Margasol, lakano zakucavanje, nerešeno je. 25 sekundi do kraja, nerešeno. Srbija je imala šansu da košem u poslednjem napadu izbegne produžetke. Miloš Teodosić imao je 8 asistencija do tog trenutka, ali je trojke šutirao 1 od 7. Odbranu na playmakeru srpskog tima odigrao je Jorge Garbajosa, jedan od najboljih defanzivaca Španije. Tako dolazimo do trenutka sa početka ove priče. Bravo, majstore! Fenomenalno! Sa 9 metara! Doviđenja s Bogom Španija! Srbija ide u polufinale! Fenomenalna pobjeda našeg tima! 92-89! Furija je ispurana! Kada sam video Garbajosu da me je preuzeo, hteo sam da idem na prodor, ali sam bio toliko umoran da jedino što sam mogao jeste da šutnem. Prvi put pod imenom Srbija, košarkaška reprezentacija ušla je u borbu za medalje na svetskom prvenstvu. Naredni rival bio je domaćin Turska, a ono što će se dogoditi u tom meču ući će u istoriju srpske i evropske košarke. Ali to je tema za neku drugu priču i neku drugu priliku. Ako vam se dopao ovaj video, kliknite like, share i subscribe. Hvala vam!